Akciju dobrovoljnog davanja krvi najavila je sekretar Crvenog krsta u Arančelovcu Marina Urošević. Predstoji nam redovna jesenja akcija dobrovoljnog davanja krvi koja će se organizovati u četvrtak 5. oktobra u zgradi Crvenog krsta i za opštinu u vremenu od 9.30 do 16.30 časova. Ovu akciju izvodimo u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi iz Beograda. Negde očekivani broj prikupljenih jedinica krvi na ovoj akciji između 60 i 70, a možda bude i veći broj. Uobičajeno, kao za svaku akciju, smo uradili sve pripremne radnje, mislim na pozive dobrovoljnim davaocima krvi na kućne adrese, plakatiranje u gradu, evo preko vaših televizija će ići i spotovi i obaveštenje. Znači, još jednom da podsjetim naše sugrađane da i oni koji nisu dobili poziv da se priključe akcija, mogu to žele, da mogu uraditi u četvrtak od 9.30 do 16.30. Ako i tada ne mogu, mogu se svakodnevno odazvati u službi transfuzije pri našoj bolnici od 7 do 13 časova. Iskoristila bih samo priliku da se zahvalim donatorima za svaku našu akciju, to su MPI Pobeda i kompanija Knjaz Miloš AD koji eto doniraju svoje proizvode i ovog puta će se odazvati i da doniraju i za akciju davanja krvi i za predstojeći izlet koji planiramo 7. to je subota. I relacija će biti Aranđelovac Višegrad, kompletni troškovi finansiranja ovog izleta idu iz budžeta lokalne samouprave i 50 dobrovoljnih davalaca krvi će ići na izlet. Ona se osvrnula i na odziv Aranđelovčana u prvih 8 meseci ove godine kada je u pitanju ova akcija. Pre neki dan smo dobili podatak od strane Instituta za transfuziju krvi, zaključno sa 8. mesecom 1260 jedinica je prikupljeno, to je ukupan broj i gore znači u našem kabinetu pri bolnici i u akcijama koje izvodi Crveni krst i to je negde na nivou prošle godine. Rekla bih da smo 7 akcija imali od početka godine, a da nam je do kraja godine ostalo još da organizujemo akcije u sve 3 srednje škole i u planu je još jedna akcija u nekom privatnom preduzeću.